pošto eksplozije tu ima. Tu desno ću ostati. Ne, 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 samo... Tu desno. Ne boj, daj mi se. Ma put. Još gore unutra. Još gore unutra. Šest časova i 30 minuta. Ovde sam u nekadašnjoj fabrici Stolar, gde je jutros oko 5.30 izbio požar. Jer to što vidite, vatra. Još uvek na nekim mestima gore.